Drugo, apropo prigovora kojeg ste dobili od strane vašeg sagovornika... Plural, vaših sagovornika. Bilo ih je više kojima se nije sagovornika. Moj odgovor je, znate, mi smo se opredijelili da privremeno, tokom 2013. godine, za 3% poena podignemo porez na plate. Svakako, na kraju ove godine, sljedeće godine ćemo analizirati efekte, vidjeti da li su se stekli uslovi za ukidanje te mjere, što je naš krajnji cilj, ali to ne znači da za tih 3% poslodavac treba da podigne obim sredstava za bruto zarade. I država je poslodavac, i ja vam sada govorim u ime jednog i najvećeg poslodavca u Crnoj Gori vlade. Mi nemamo namjeru da podignemo plate za 3%. Mi ćemo isti iznos bruto zarada samo sada prerasporediti. Znači, doći će do obaranja neto zarada zaposlenih, što može biti formula za rješenje i drugih poslodavaca. Ko će se za šta opredijeliti, u to ipak vlada ne bi ulazila. A šta ako se mnogi poslodavci opredijele za, čak i oni koji to do sada nisu radili, davanje plate ili dobrog dijela plate u koverti? Ako se opredijele na taj način, moraju biti svjesni da ulaze u kršenje zakona ove države. Vi ste me malo čas podsjetili na sadržaj razgovora u Privrednoj komori Crne Gore. Ja sam imao vrlo zanimljiv razgovor u Privrednoj komori i afirmisao sam na kraju tog razgovora ono što su bili dominantni tonovi koje sam čuo strane privrednika i afirmisao tu promjenu. Dakle, da umjesto negdašnjih tonova gdje su privrednici uglavnom očekivali direktne ili indirektne subvencije od države, sad je osnovni zahtjev bio prema državi da obezbijedimo potrebnu poresku disciplinu koja će garantovati ravnopravne uslove na tržištu. Mi danas, prema riječima privrednika, imamo, da kažem, nedovoljno efikasnu poresku administraciju koja upravo nedovoljno sankcioniše, efikasno sankcioniše to što ste vi pomenuli kao mogući izlaz iz ovih vladinih mjera i zbog toga one koji su uredni platiše poreza dovode u neravnopravnu poziciju. Ja bih rekao da je to vrlo vjerovatan scenario, a ne samo mogući. E, zbog toga upravo želim da, hvala vam na prilici, da kažem da svako ko to uradi mora računati na oštar odgovor države. Znači, ovaj paket mjera za fiskalno prilagođavanje u zaključcima sa vlade ima zaključak broj 1. Taj zaključak broj 1 se odnosi na potrebu mnogo ofanzivnije, mnogo energičnije politike ubiranja prihoda koji su predviđeni poreskim propisima Crne Gore. Dakle, sve što je možda, da kažem, u izvjesnom periodu bilo na neki način stvar fleksibilnosti vladine politike ili eventualno što je bilo ili jeste stvar nedovoljne obučenosti, nedovoljne energičnosti naše poreske administracije, mora biti na prečac završeno i država Crna Gora mora obezbijediti, da kažem, uredno plaćanje poreskih obaveza svih poreznih obveznika u Crnoj Gori, da bi na taj način ubrala dovoljno prihoda i eliminisala potrebu za svojim zaduživanjem u inostranstvu, da bi obezbijedila regularnost poslovanja na crnogorskom tržištu i također da bi obezbijedila vladavinu prava. Dakle, svako ko računa na taj izlaz za nuždu iz ovakve situacije mora računati da će se zaista suočiti sa vrlo energičnim odnosom države, jer moramo zaista to konačno početi da nazivamo pravim imenom. To nije nikakva vještina poslovanja, to je, da kažem, potkradanje države, to je direktno zavlačenje ruke u džep državi i država se u odnosu na takvu praksu mora zaštiti. Vi ste podsjetili malo prije na jedan podatak koji je opšte dobro, dakle nema, pretpostavljam nikoga ko se iole ozbiljnije bavi ovim stvarima da to ne zna. Država je najveći poslodavac u Crnoj Gori. Jeste li sigurni da to stezanje kaiša, smanjenje javne potrošnje, neće rezultirati usporavanje crnogorske ekonomije? Jer pogledao sam podatke u pripremi za ovu emisiju. Ogromna stezanja kaiša u Grčkoj još nisu dala rezultate. U Portugaliji isti problem. Dakle, strašne uštede u javnom sektoru i dalje nema ekonomskih efekata. Jer smanjenje plata prouzrokuje da ljudi troše sve manje, a kad nema potrošnje, onda
imamo, što sam rekao na početku, teško usporavanje ekonomije i ispada kao da gasite požar benzinom. Nije sam siguran. Naprotiv, mogao bih podijeliti sa vama zebnju da ukoliko bi se politika vlade svela samo na stezanje kaiša, da to ne bi dalo očekivane efekte kao što ih ne daje ni u primjerima koje ste vi pomenuli. Zbog toga sam svoj prvi odgovor na vaše pitanje večeras počeo upravo s drugoga, debljega, ja bih rekao, kraja. Kazao sam da je rješenje za ovaj problem u stvaranju većeg društvenog proizvoda. Isto tako sam samo upozorio da za to nije dovoljno opredeljenje. Potpuno je jasno da mi imamo resurse na kojima je moguće stvoriti veći društveni proizvod, ali da nam za to treba vrijeme i da se novi društveni proizvod dodatno teško stvara u uslovima krize. Ako je nešto izvjesno, to je da će 2013. godina biti godina krize. Ja se plašim da bi još koja iza 13. mogla biti godina evropske ekonomske krize. Ja se pretpostavljam da ste gledali. Majska procjena rasta ekonomskog za Evropsku uniju je bila 1,3 na 0,4 je korigovana u oktobru. Za eurozonu sa 1 na 0,1. Tek 14. na 1,4. Pogledao sam posljednje podatke. Što je ništa praktično. Pogledao sam posljednje podatke. Evropska centralna banka sada iznosi procjenu da će eurozona ovu godinu završiti sa minusom od 0,5%. Znači to još novije. Ovo iz početka oktobra ili novembra čak. Sa minusom od 0,5%. I također iznosi procjenu da će eurozona iduću godinu završiti sa minusom od 0,3%. Dakle, pričamo o dvije godine recesije u eurozoni. Znači, dosta su pesimistične projekcije kada je u pitanju evropska ekonomija. Dosta bi bilo nerazumno vjerovati da mala ekonomija, kakva je Crnogorska, na ovom nivou razvijenosti može, da kažem, nositi baklju evropske ekonomije i prkositi evropskoj krizi. Zbog toga, dakle, je potrebno zaista realno razmišljati o onome što su razvojni dometi. Pa ipak ja tu nijesam pesimista i zaista ne hrabrim niti sebe, niti želim da iluzijama hranim crnogorsku javnost, ali i prilikom rasprave u parlamentu, a i u više navrata, iza toga sam kazao da ja vjerujem u mogući rast crnogorske ekonomije, vjerujem da možemo obezbijediti investicije i sa van evropskih prostora koje bi nam garantovale izvjesno ubrzavanje rasta i razvoja ekonomije i uopšte društvenog razvoja u Crnoj Gori, ali opet se vraćam na to. To nijesu efekti koje možete očekivati preko noći. Isto tako, ne bi bilo racionalno, plašim se, ni održivo čekati te efekte bez onih mjera kojima možete, da kažem, koliko toliko smanjiti potrebu za zaduživanjem koje vam predstavlja dugoročno teško omču oko vrata. Znači, ovo je neka vrsta prve pomoći. Ovo je neka vrsta prve pomoći, a ono što sam vam kazao, potrudili smo se da je preduzmemo tako da zaštitimo one koji su socijalno najranjiviji u Crnoj Gori. I završit ću time. Mi smo u ovom paketu mjera fiskalnog prilagođavanja predvidjeli da ćemo uštedjeti 30 miliona eura u 2013. godini. Već sam vam kazao, između 11 i 12 miliona po osnovu uštede kod penzija, oko 15 miliona po osnovu uštede kod plata i računamo da je moguće 4-5 miliona uštede napraviti u dodatnoj racionalizaciji potrošnje u državi i u paradržavi. Dakle, tu smo, o tome smo manje za sada govorili u javnosti, ali smo pripremili paket mjera koji... Kad ste rekli para državi, na šta kod? Da, mi to tako radno zovemo kada govorimo o regulatornim agencijama koje nijesu klasični državni organi, ali jesu, da kažem, jedna mreža institucija koje je od javnog interesa i gdje je prema našem viđenju, da kažem, dosta neodgovorno narasla potrošnja u prethodnom periodu i dosta nezavisno od svega onoga što se događa u ekonomiji države. Zbog toga smo već preduzeli mjere kada je u pitanju klasična državna potrošnja. Ukinuli smo mnogo nekih elemenata raznih primanja u državnim organima iz prethodnog perioda.
Drugo, također, donijeli smo paket mjera kojim smanjujemo potrošnju u javnim preduzećima, odnosno u preduzećima u kojima je država u većinskom vlasništvu. Tamo smo predvidjeli da se ukida profesionalni angažman u upravnim odborima, da naknade za volonterski angažman u upravnom odboru za predsjednika upravnog odbora ne može biti više od jedne prosječne plate u državi, to je 480 eura, da naknada za člana upravnog odbora ne može biti veća od 50% prosječne plate u državi, to je 240 eura, i da naknada za profesionalnog izvršnog direktora ne može biti veća od dvije prosječne plate u državi. Ja znam da sve ovo može ličiti zaista na nedopustiv višak administriranja, ali isto tako smatram da iz svih onih razloga o kojima sam govorio malo čas, imamo, ne bih rekao samo pravo, nego imamo i moralnu obavezu da to uradimo tamo gdje je država neposredno odgovorna. Ako smo morali da zasiječemo u potrošnju, makar u obećanu potrošnju penzionera kroz preskakanje, da kažem, povišica za 2013. godinu, ako smo morali da uđemo u ograničenje plata za sve zaposlene u Crnoj Gori, onda smo smatrali da se onamo gdje je neposredna odgovornost države, da kažem, ne postoji moralna obaveza da se u to uđe i da se i tu naprave moguće. Da, ali vi znate da to nosi rizik da kad neko odlučuje o desetinama, ponekad čak stotinama miliona, a zato prima nadoknadu koja se mjeri u stotinama eura, to može da završi na jednoj drugoj strani društvenog problema koji se zove korupcija, kriminal, neodgovorno obavljanje, upravljanje tim sredstvima i tako dalje. Znam, naravno, ali isto tako znam da je nedopustiva dosadašnja praksa da imate preduzeća u većinskom državnom vlasništvu koja su uglavnom, da kažem, korisnici određenih vidova državne pomoći, neka direktne, neka indirektne državne pomoći, a da pritome primanje u tim preduzećima budu obavezno na nivou, da kažem, dvostrukog primanja šefa države. Ako na taj način, da kažem, kupujemo profesionalnu lojalnost ljudi koji rade na tim poslovima, ja se plašim da smo također na krivom tragu i da ćemo morati da reafirmišemo neke vrijednosti u Crnoj Gori koje, da kažem, ne mogu samo tražiti satisfakciju u adekvatnoj finansijskoj nadoknadi na kraju mjeseca. Dozvolit ćete, ako mene pitate da li je plata koju prima predsjednik vlade u Crnoj Gori dovoljna satisfakcija za ono što ja radim svakog dana, reći ću vam ne. Meni lično djeluje kao popriličan populizam plata i poslanika, i ministra, i predsjednika vlade. I, kažem vam, na fonu onoga što sam prije rekao, nisam siguran da je dovoljan motiv za baratanje stotinama miliona. Složit ću se sa vama, ali ću vam isto tako uzvratiti kontratezom. Ja mislim da te plate trebaju da rastu, ali one mogu rasti onoliko koliko mi budemo učinkoviti u stvaranju društvenog proizvoda. Ako smo u toj raspravi u parlamentu povodom izbora vlade konstatovali da mi imamo brojne unutrašnje blokade sistema koje znače odlaganje trošenja novca investitora koji su već u Crnoj Gori i koji bi željeli da potroše svoj novac, ali to ne rade zbog kašnjenja u donošenju detaljnih urbanističkih planova, studija lokacije, donošenje odluka o izdavanju građevinskih dozvola itd. Pa valjda i ove niske plate treba da nas motivišu da ubrzamo te procedure, da obezbijedimo stvaranje društvenog proizvoda i da onda iz stvorene vrijednosti možemo obezbijeđivati nadoknade koje će biti stimulativne za tu vrstu. Da, ali meni je jasno zašto generalno rješenje, izvinjavam se, zašto, evo, da navedemo neimentujući primjer čovjeka koji, recimo, prima 7-80 hiljada ili 5, nebitno, a na čelu je javnog preduzeća koje je kontinuirani gubitaš,